razvoj Jablaničko-Ivanjskog okruga, organizacije čiji sam ja predsednik Skupštine, odobren je projekat razvoj omladinskog i ženskog preduzetništva u Jablaničko-Ivanjskom okrugu. To je sve pre svega urađeno od strane kabineta ministra za ravnomerni regionalni razvoj. Vodeći partner je grad Leskovac, ostali partneri je grad Vranje, opština Bojnik Medveđa Vlasotince, Surdulica, Vladičin Han i Trgovište. Ukupna vrednost projekta je skoro 24 miliona dinara. Projekat ima za cilj unapređenje poslovanja, razvoj preduzetništva, preduzetničkog duha, pre svega kroz sticanje velikog znanja o preduzetništvu, o dodeli grantova ženama do 35 godina starosti, kao i žene preduzetnice. Ovim projektom je predviđena finansijska i nefinansijska pomoć vlasnicima firme i preduzetnicima. Nefinansijska pomoć se sastoji od edukacije na temu unapređenje poslovanja. Obuke su pomogle da preduzetnici pre svega naprave na kvalitetan biznis plan. Oni su njime konkurisali za dobijanje sredstava, ali i da nauče kako da vide širu i jasniju sliku kada reč o mogućnostima unapređenja poslovanja, steknu neophodna znanja, kao i na način kako da svoje ideje pretvore u neku vrednost na tržištu, da budu prepoznatljivi i da budu konkurentni. Finansijska pomoć se ogleda, pre svega, ovo direktno grad Leskovac finansira, dodelu grantova u visini od 250.000 dinara, i to individualno, odnosno pojedinačno. 84 korisnika su sa teritorije koja je obuhvaćena projektom, imaće mogućnost da finansijsku podršku usmere na unapređenju poslovanja i konkurentnosti na tržištu. Danas dodeljujemo 12 ugovora dobitnicima koje je sada direktorica Dragana Brazada upravo donela. To su bespovratna sredstva i vi ćete vaše poslovanje upravo realizovati na samoj teritoriji grada Leskovca, jer je i novac od građana grada Leskovca. Razvoj preduzetništva je preduzetničkog duha u Leskovcu, ali moram da napomenem u celom Jablaničko-Ivanjskom okrugu, od velikog je značaja za unapređenje života građana u ovom području, ali i za čitav regionalni razvoj. Kao predsednik Skupštine Centra za razvoj Jablaničko-Ivanjskog okruga, podržao sam ovaj projekat jer smatram da je cilj otvaranje novih radnih mesta, unapređenje preduzetništva, ali i iniciranje kreativnosti, a siguran sam da tu kreativnost posjedujete, da ste inovativni, da ste posvećeni ostvarivanju snova, a to je da opstanete u ovom inspirativnom, ali i vrlo često surovom svetu preduzetništva. Dobitnicima grantova želim nastavak uspešnog poslovanja. Lokalna samouprava je tu da stvori i podrži svaku inicijativu koja ima za cilj pomoć u razvoju privrede kako našeg grada, tako i regiona. Poštovani predsedniče Skupštine Centra za razvoj Jablaničko-Ivanjskog okruga, poštovani dobitnici grantova. Projekat razvoja omladinskog i ženskog preduzetništva je jedan od najznačajnijih projekata koje smo u prethodnom periodu realizovali. Zašto je to tako? Uhvatili smo 8 lokalnih samouprava i uspjeli smo da u ovom projektu najboljima omogućimo da unaprede svoje poslovanje, konkurentnost, inovativnost. Njih 84 ukupno u celom Jablaničko-Ivanjskom okrugu imali su mogućnost da dobiju i nefinansijsku podršku. Kada pričamo o ovom projektu, napomenula bih da su danas sa nama oni najbolji. Znači, njihov biznis plan i njihova poslovna ideja je najbolje ocenjena, najbolje rangirana, imaće mogućnost da zaista uz pomoć ovih sredstava njihovo poslovanje bude i uspešnije. Vrednost ovog projekta se sastoji u tome da znanje koje su stekli kroz obuke koje su kolegi iz Centra za razvoj i realizovali, moći će da prate nove javne pozive i da svakako učestvuju u dobijanju i finansijske i nefinansijske podrške po mnogim drugim programima i projektima. I to je dodatna vrednost što se tiče samog ovog projekta. Ono što bih napomenula da je ovaj projekat jedan u nizu koji je Centar za razvoj implementirao sa gradom Leskovcem,
Sve vreme smo uvek imali podršku gradonačelnika Cvetanovića, koji je istovremeno i predsednik Skupštine Centra za razvoj. Bilo je projekata Radimo za bolju budućnost dece 1, Radimo za bolju budućnost dece 2, Razvoj inovativnog ženskog preduzetništva, gde je grad Leskovac dodelio preko 100 dobitnika grantova u vrednosti od 400, 300, pa čak i 500 hiljada dinara. Napomenula bih da je u stvari samo kontinuitet saradnje koje Centar za razvoj uspešno realizovao u prethodnom periodu i naravno pratit ćemo i druge javne pozive i nastojati da našim preduzetnicima omogućujemo još bolje poslovanje. Uvažene kolege, predstavnici medija i gradske vlasti, dobar vam dan. Moje ime je Slavica Kragujević, direktorka i vlasnica sam agencije 3D Cat Solution, jedna od dobitnica bespovratnih sredstava za kupovinu opreme koja je po javnom pozivu raspisana od strane Ministarstva za ravnomerni regionalni razvoj i grada Leskovca. Koristim ovu priliku da se u ime nagrađenih, ukupno nas 12 veličanstvenih, zahvalim pre svega gradu, ministarstvu i pre svega svim finansijsko-operativnim činiocima i saradnicima na projektu, u nadi da će ovo poprimiti oblik dobre poslovne prakse i koordinisane aktivnosti Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, Odeljenja za društvene delatnosti, na čelu sa gradom bez čije finansijske podrške ovaj projekat ne bi ni mogao biti implementiran. Nova oprema će doprineti efikasnosti i povećanju konkurentnosti u našem poslovanju, a ovakvi i slični projekti su samo potvrda vlasništva jednog BAFC sertifikata čiji je ponosni vlasnik naš grad na Veternici. Još jednom veliko hvala svima, a nama, preduzetnicima, mnogo sreće dalje gradu. Hvala. Marina Stojanović, Krojačka radnja Stimtex Leskovac. Dušan Cvetanović, veterinarska ambulanta za kućne ljubimce Central Vet Care. Nismo li rođaci? Nina Mitić, Agencija za savjetovanje u vezi sa autoelektrikom i bezbednošću automobila, Servis Mitić. Silvana Jovanović, tehnička radnja proizvodnje makarona, rezanaca i proizvoda od brašna, domaće Silvana Kovač. Aleksandar Ristić, održavanje popravka i šlepanje motornih vozila, Riči. Hvala se, Riči, pošto to kako treba da sam to šlepao, ljelo sam. Ivan Cvetković, konsultantske aktivnosti u vezi poslovanja i upravljanja agencija DBCK Konsult. Stefan Stamenković, upravnica radnje autoperionica Pit Stop, 1950. Privredno društvo za proizvodnju i trgovinu Bukinja, d.o. Brahmilac. Stepanović, Milica Leskovac. Aleksandar Rančić, Biro za projektovanje i izvođenje radova u građevinarstvu, Consulting Mark 16 Leskovac. I naš govornik Slavica Kragujević, preduzetnik inženjerske delatnosti i tehničko savjetodavanje 3D Cat Solution.
Hvala.